Na humanitarnom bazaru koji je organizovan u Palama prikupljeno je 5.915 maraka za liječenje jednogodišnje Minje Matić iz Kragujevca. Sredstva su donirala fizička lica i pojedini paljanski privrednici, te ovaj iznos nije konačan jer očekuju još donacija, ističe Dragana Maljukan-Gajović. Na ideju smo došli tako što su se u Srbiji ljudi digli, znači organizovali te bazare. Humanitarni bazar Republike Srpske, neformalna Facebook grupa, je znači na Facebook počela da oglašava ko je spreman da se prihvati tog posla, da organizuje bazar u svom gradu. Ja sam se malo bila prestrašila, tako kažem, ali u stvari, evo, prihvatila sam se posla. Ove žence su priključile se odmah. Znači, tako smo se raširili momentalno. Evo, za 7 dana vidite šta smo sve uspjeli da skupimo, da uradimo, da napravimo. Na bazaru ima zaista svega. Donirali su najviše fizička lica, to moram da naglasim. Privrednici tu i tamo se nisu baš pokazali, ali eto, kako god. U akciji su učestvovali i članovi udruženja 4+, kao i motoklub Noćni Vukovi, ogranak iz Republike Srpske, koji su donirali majice, ambleme i zastavice za prodajni bazar. Ivana Dimić kaže da je sa zadovoljstvom prihvatila učešće u akciji jer je i sama majka 3 djevojčice koje su također pripremale stvari za bazar. Priključila sam se ovoj akciji tako što sam pravila kolačiće, slatke krofnice, uglavnom nešto je ovako zanimljivo i šareno za djecu što može njih da privuče i tako da učestvujemo, znači i doprinosimo ovako jednom lijepom gestu. U okviru humanitarnog bazara koji je organizovan na Paljanskom šetalištu planirana je bila i akcija Ulični svirač, ali zbog smrti patrijarha Irineja i dana žalosti je otkazana. Paljanski muzičar Luka Novosel rekao je da podrška muzičara ipak neće izostati, jer će se u utorak 24. novembra u Bijeljini pridružiti organizatorima sličnog bazara da bi pomogli i prikupili potrebna sredstva. Svi humani ljudi iz Republike Srpske mogu pomoći Minji i pozivom na broj 1433.